24. memorialni turnir Nedžad Džinić Nečko okupio je sportiste, fudbalere, odnosno ekipe sa područja Tuzlanskog kantona. Tokom dva dana turnira igralo se u dvije kategorije. Prvog dana snage su odmjerili seniori, dok su se u subotu takmičili dječaci okupljeni u školi fudbala sa područja grada Lukavac. Održan je 24. memorialni turnir Nedžad Džinić Nečko u organizaciji sportskog kluba Invalidi malog nogometa. Juče je održano u kategoriji seniori. Bilo je učešće uzelo 10 ekipa s kantona. Prvo mjesto je zauzela ekipa Nedžad Džinić Nečko, koju je ovog puta i čestitamo. Prvoplasirana je dakle bila ekipa Nedžad Džinić, koja je nekoliko puta tokom ove 24 godine osvajala turnir. Upravo iz ove ekipe za najboljeg strijelca proglašen je Adnan Murselović, dok je titula najboljeg golmana pripala Jusi Haliloviću, fudbaleru koji je odrastao uz ovaj turnir. Najbolji strijelac turnira je Semir Isić iz ekipe Gornja Orahovica, koja je osvojila drugo mjesto, dok je trećeplasirana bila ekipa Murgić iz Poljica. Za sve njih obezbiđene su vrijedne nagrade, pehari, priznanje i medalje. Turnir je otvorio Mirsa Ćatić, predsjednik mjesne zajednice Lukavac grad i dugogodišnji prijatelj turnira. Pored učesnika, turniru su prisustvovali brojni ljubitelji malog fudbala, sportisti, sportski radnici, prijatelji turnira, kako bi svi zajedno oživjeli sjećanje na vrsnog sportistu našeg grada, Nedžada Džinića. Na ovaj način pružili su podršku porodici Džinić, koja je također prisustvovala turniru, a majka Tiđa dodijelila pehar pobjedniku. Drugog dana turnira u sportskoj dvorani mladi fudbaleri okupljeni u školi fudbala u fair play igri, publici na tribinama pružili su priliku da uživaju u stečenim vještinama. Danas evo nastavljamo turnir, učešće uzelo je ekipe škola fudbala. Imamo tri ekipe s opštine Lukavac i ovom prilikom se zahvaljujem gradu Lukavac, koji je generalni sponzor ovog turnira, i svim ostalim donatorima koji su pomogli ovaj memorialni turnir. Na ovaj turnir odazvao sam se pozivom našeg Murata i zahvalimo jednom dobrom sportisti, dobrom drugu, dobrom fudbaleru koji je predstavio naš grad i Lukavac, i mi ćemo s ovom prilikom i svake godine odazivati na ovaj turnir. Ja sam Vedat Kurtić, treniram u školi fudbala Triumfe 4 godine i drago mi što sam došao ovdje da se družimo i igramo. Ja se zovem Aida Ćatić i treniram u Triumfu. Drago mi je što smo došli ovdje na ovaj memorialni turnir i lijepo mi je što se družimo. Ja se zovem Vedat Fajić, imam 11 godina, treniram u Svatovac Poljicu 5 godina. Vrlo mi je lijepo, volim ovaj sport, pogotovo za svojih drugara, i idemo što bolje odati na ovom turniru i idemo jako samo. U ovoj kategoriji najuspješnija je bila ekipa škole fudbala Svatovac Poljice, a iz ove ekipe za najboljeg igrača turnira proglašen je Alen Kasumović. Najbolji strijelac turnira bio je Vedat Hodžić iz drugoplasirane ekipe Triumf Lukavac, dok je treće mjesto osvojila ekipa škole fudbala iz Prokosovića, iz koje je i najbolji golman turnira, mladi, perspektivni Elnur Kovačević.